ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن الكريم أستعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم Uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu u suri An-Nur kaže i udavajte neudate i oženite neoženjene. Ovim kur'anskim ajetom kao i drugim ajetima koji govore o braku kao instituciji, kao osnovnoj ćeliji društva koje čovjek živi i boravi, Allah dželešanuhu je svakom pametnom i punoljetnom muslimanu koji ispunjava uslov stupanja u brak i u bračnu zajednicu braku čini obligatnom dužnošću, to jest farzom. A Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao prenosilac Allahu dželešanuhu riječi, onaj koji Allahu dželešanuhu riječ tumači i u praksi provodi, je to svojom praksom i tradicijom i učinio i radio i ostavio u emanet da pripadnici njegovog suneta izvršavaju i ovaj Allahu dželešanuhu imperativ, ali ste vremena življavaju sunet ne samo Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, već i sunet svih poslanika koji su bili prije njega od Adama alejhisselam pa do posljednjeg Božijeg poslanika. Da bi se stupilo u bračnu zajednicu, odnosno da bi se stupilo u brak, neophodno se ispune određeni uslovi. Prije svega neophodno prisustvo mladenaca, zatim prisustvo svjedoka, da među mladenci ne postoji bilo kakva privremena i trajna bračna smetnja i mehr, odnosno vjenčani dar koji se ugovara ili daje prilikom stupanja u brak, to je bračnu zajednicu. Svjedoci također treba ispunjavati uslove, prije svega da su pametni i punoljetni i da čuju i džab, to je ponudu i kabul, prihvatanje da se stupa u bračnu zajednicu i mehr, vjenčani dar koji se ugovara ili koji se daje prilikom sklapanja braka, zbog toga postoje dvije vrste mehra, mehrul muadžel i mehrul muadžel. Mehrul muadžel je mehr koji se daje odmah prilikom sklapanja braka, a mehrul muadžel je mehr koji se ugovara, a čija realizacija je toku bračnog života ili ne daj Bože ako dođe do rastave braka. Ako nema nekih drugih pitanja, možemo početi. Ženita Malagić od oca Atifa i majke Cemile, da li dobrovoljno i bez prisilima na svoj zakon to muža, to je supruga Emira Mustajbegovića od oca Bahrije i majke Aze? Da. Svjedoci čuli? Emira Mustajbegović od oca Bahrije i majke Aze, da li dobrovoljno i bez prisile uzma svoj zakon tu suprugu, to je ženu Dženitu Malović od oca Atifa i majke Cemile? Da. Svjedoci čuli? Dakle, vašim potvrdnim odgovorom vi ste sada postali zakonski muž i žena i samim time preuzimate određena prava i obaveze koje upravo proističu iz vašeg potvrdnog odgovora da svoje volno i bez prisile stupate u bračnu zajednicu, o čemu ću vas kasnije upoznati sa vašim pravima i obavezama kako individualnim, tako i zajedničkim. A pitanje za ženitu jeste pitanje prezimena. Uzimaš, zadržavaš ili jednu i drugu? Nisam.
znači. Ajde, da ti. Dakle, to je mehran koji se ovom prilikom ugovaraju. Znači, ja ću realizaciju biti u
Rabbena heblena min ezvađina va durrijatina kurrete a'juni va dja'alna lil muttaqina imama. Rabbena atina fi dunija hasenaten va fil ahireti hasenaten va kina azaben nar. Rabbi dja'alni muqina salati va min durrijati Rabbena va tekabe dua. Rabbena kfirli va li valideje va li mu'minine jevme yakumul hisab. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun. Veselamun ala mursaline, velhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha. Boži poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, je preporučio i preporučio i sam je praktikovao da prilikom stupanja u bračnu zajednicu, odnosno prilikom sklapanja braka mladećima uputi čestitku, što i ja ovom prilikom upravo činim riječima Božeg poslanika, gdje Božeg poslanik kaže Bareke Allahu lekum, bareke alejkum, džemi'a bejnakum fil hajr, u kojem Božeg poslanik voli uzvišno Allah Želešanuhu da Allah Želešanuhu blagoslovi vaš brak, da na vas uspi blagoslovi, da vas sastavi u dobru, što je moja želja, dova i čestitka, dova Allahu Želešanuhu čestitka vama i vašim porodicama. Ono što sam još ostao dužan da vas upoznam i da vam kažem, a to su zajedničke i individualne prava i obaveze koje upravo proističu iz hidžaba, odnosno kabula, to je posebnog odgovora vašeg da stupite u brak ili bračnu zajednicu. Prije svega imate zajedničke, ali svakako individualne. Što se tiče zajednički, i muž i žena, odnosno supruga i muž su obavezni i dužni su da čuvaju brak i bračnu zajednicu, da u braku i bračnoj zajednici vlada harmonija, red u skladu upravo sa Allahom Dželešanuhu propisima, kako dala Dželešanuhu uredio njegov Božji poslanik i miljenik i najosnovniji.